U Staropazovačkoj opštini u toku je još jedno gradilište od velikog značaja. Nakon Novog Sada, Kragujevca i Pećinaca, holandska firma CTP koja posluje u 10 zemalja gradi industrijski park u industrijskoj zoni pored Novih Banovaca i to je trenutno njihova najveća investicija. U pitanju je kompleks od 75.000 kvadrata sa tri objekta. Objekat ovaj koji trenutno u kome smo krenuo je da se gradi u februaru ove godine, biće završen početkom septembra ove godine. On je namenjen za tržište, za rentiranje klijentima koji će, da kažemo, objekte rentirati za svoje potrebe. Ovaj objekat će prevashodno biti logistički objekat, dok ovi ostali objekti će biti kako laka proizvodnja, tako logistika. A suštinski, da kažemo, evo, mogu napraviti neko poređenje. Naša investicija je ugrubo u Staru Pazovu suštinski oko 30 miliona evra. Trenutno planirana. Lokacija je odabrana zbog odličnog geografskog položaja i dobre poslovne klime u Staropazovačkoj opštini, za koju je opet dolazak kompanije CTP od velikog značaja. Od razvoja privrede zavisi koliko se razvije opština. Sve ono što mi od razvijene privrede inkasiramo u naš budžet, mi ulažemo u infrastrukturu da za bolji život građana. Tako da je to jako povezano i da bez takvih stvari sigurno Stara Pazova ne bi bila ovakva opština kakva je danas, da ima stopu nezaposlenosti ispod 4%. Razvoj privrede doprinosi povećanju budžeta koji se opet investira u infrastrukturu, dodao je Radinović. Svi objekti koji se grade će biti izdati domaćim i stranim privrednim subjektima u zakup, kako za skladištenje, tako i za proizvodnju, što znači oko 700 novih radnih mesta.